predsednik Aleksandar Vučić sazvao je hitan sastanak sa članovima vlade Srbije i šefovima energetskog sektora, potvrđeno iz kabineta predsednika. Tema razgovora biće teška energetska situacija sa kojom se suočava Evropa, a koja bi mogla da ostavi posledice po region i Srbiju. Na jučerašnjoj sednici vlade Srbije donet je zaključak o saglasnosti da se krajnjim kupcima električne energije na teritoriji Srbije, na područjima u kojima je usled snežnih padovina došlo do nenajavljenih prekida u snabdevanju električnom energijom duže od 24 sata, kumulativno umanji utrošeni broj kilovat sati za mesec decembar ove godine u iznosu od 50%. U poslednja 24 sata u Srbiji je registrovano 1325 novo zaraženi koronavirusom od ukupno 13.690 testiranih. Na respiratorima se trenutno nalazi 148 obolelih. Od posledica virusa preminula je 31 osoba, objavljeno je na zvaničnom sajtu Ministarstva zdravlja. Mikrobiolog Milanko Šekler izrazio je žaljenje zbog nedostatka vere u tvrdnje lekara iz Južnoafričke republike da je Omikron mnogo blaži virus u odnosu na do sada poznate sojeve i upozorio da ne smeju da se opuste jer je Delta soj i dalje prisutan. Budimo zahvalni što je situacija takva jer su simptomi bolesti mnogo lakši, iako je bolest drastično prenosivija, dodao je Šekler. U Crnoj Gori registrovano je prvi 5 slučajeva zaraze Omikron sojem koronavirusa. Crna Gora se tako pridružila listi zemalja u kojima je registrovana ova visoko zarazna varijanta, saopštio Institut za javno zdravlje. Potpredsednica vlade i predsednica Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost Zorana Mihajlović izjavila je da se u saradnji sa Ministarstvom pravde radi na izmenama i dopunama porodičnog zakona, jer se, kako kaže, mora zabraniti mogućnost da se sklapaju rani brakovi bez određene dozvole pre 18. godine. Vlada Srbije donela je odluku o izmeni odluke o obrazovanju Fonda za mlade talente Republike Srbije, koja predviđa povećanje broja stipendista za osnovne akademske studije i povećanje neto iznosa stipendije po studentu sa 30.000 na 32.000 dinara. Za turističke vaučere vlada će izdvojiti 500 miliona dinara jer su do sada dali značajne rezultate u podsticanju domaćeg turizma i značajno povećanje broja noćenja. Uredba je doneta kako bi se pospešio turizam i stimulisao boravak domaćih turista u zemlji, koji značajno doprinosi ukupnom brutodruštvenom proizvodu, navodi se u saopštenju. Premijera filma Kuda ideš, Aida biće održana u Novom Pazaru 28. decembra. Na crvenom tepihu biće dočekani i glumci i autori filma. Odbojkaš Novog Pazara Ensar Zečić rekao je da očekuje da njegov tim protiv VGSK iz Velikog Gradišta nastavi seriju pobjeda u Prvoj ligi Srbije. Pazar je u seriju 3 triumfa, pa je sa skorom 4-5 osmi među 12 timova u prvoligaškom takmičenju, dok trenutno četvrto plasirani VGSK, koji je dobio 4 od poslednjih 5 mečeva, ima pobedu više i poraz manje. Novi Pazar i VGSK igraju sutra o 19.00 u dvorani Sportske akademije Doš. U Sandžaku oblačno vreme sa slabom kišom. Jutarnja temperatura oko nule, najviša dnevna 5 stepeni. U Novom Pazaru oblačno vreme sa kišom i snegom. Jutarnja temperatura -1, najviša dnevna oko 5 stepeni.